A poštovani gledalci, sa nama uživo u studiju Halid Genjec, predsjednik glavnog odbora SDA. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, hvala. Evo, lideri SDA, DF-a i stranaka unutar Saveza za promjene, SDS, PDP i NDP, juče potpisaše dogovor. Dakle, to je programski principi za djelovanje zakonodavne izvršne vlasti u BiH u mandatnom periodu 2014-2018. Možete nam na početku samo kratko glavne stavke ovog dogovora? Dakle, u najkraćem, to su programski prioriteti ili programski principi koji podrazumijevaju stabilizaciju javnih financija, smanjenje javne potrošnje, oporavak privrede, zapošljavanje, evropski put, borbu protiv korupcije, knjiženje ovih perspektivnih vojnih lokacija, povratak, znači, aneks 7. Vojna imovina je u tom. Tako je. Uglavnom, to i na kraju tačka koja kaže da će se za svaki nivo vlasti prilikom konstituisanja te vlasti sačiniti detaljan program sa planom i rokovima realizacije tog programa koji će biti zasnovani na ovim programskim principima. Otkud je ovakva koalicija? Mnogi se to pitaju, mnogi nisu očekivali. DF, SDA i SDS, PDP, NDP, Savez za promjene. Dakle, SDA je strpljivo razgovarala, svjesna da je izborni pobjednik sa najviše ruku na svim nivoima, a ruke su u ovim razgovorima vrlo bitne. Kao svugdje u svijetu, kao što je običajno, pobjednička stranka formira većinu i oko nje se okupljaju oni koji žele da budu partneri ili koalicioni sudionici vlasti. Tako smo i mi uradili, razgovarali smo sa svima ili skoro svima, čuli ideje i na kraju iz niz razloga opredijelili se za ovu kompoziciju. Mnogo je političkih analitičara, ljudi koji zaista poznaju tematiku politike u Bosni i Hercegovini, formiranje vlasti, sjedilo na vašoj stolici i niko nije pretpostavljao da će Željko Komšić ovako da reaguje, da će ući u vlast. Svi su mislili da će on ostati onako jaka opozicija. Iz razgovora koji smo mi imali sa liderom DF-a, gospodinom Komšićem, vidjeli smo prije svega da on svoj izborni rezultat hoće da iskoristi na način da se radi, da se postignu rezultati. I to je odgovoran pristup, za mene je očekivan, jer dobit značajan broj glasova i sa strane kritizirati, to nije uopće produktivno. S druge strane, moram istaći da je i gospodin Komšić i delegacija koja je bila s njim u ime DF-a vrlo korektno nastupili u definiranju programskih ciljeva, u sačinjavanju mogućeg programa za rad svih budućih vlada i jednostavno to je bio jedan od ključnih momenata koji je omogućio da se u razgovoru sa Savezom za promjere uspostavi ovaj odnos. SDA je razgovarala i sa Čovićem i sa Dodikom. Evo malo prije uključenja našeg uživo, Dodik je rekao Bosni i Hercegovina koju oni hoće, citiram, za nas je neprihvatljiva i mi ćemo se boriti za našu RS. To su Dodikove riječi. Da li ova koalicija, DF, SDA, SDS, PDP, NDP, znači nedobrodošlica Dodiku? Dakle, Dodik je definitivno ispao iz ove koalicije na državnom nivou. Prije svega, kakvu to mi Bosnu i Hercegovinu hoćemo? Dakle, mi hoćemo Bosnu i Hercegovinu da se umjesto konflikata rješavaju probleme u interesu svih građana i oba entiteta sa ekonomijom u prvom planu i da se prestane sa neodgovornom i nepotrebnom retorikom koja ugrožava suverenitet Bosne i Hercegovine i njenu cjelovitost, koja ugrožava reforme na evropskom putu Bosne i Hercegovine i koja ugrožava međuetničku stabilizaciju i pomirenje. Sve to, ove tri nabrojane stvari, Dodik uporno ponavlja i on hoće izgleda takvu Bosnu i Hercegovinu. E takvu Bosnu i Hercegovinu ova grupacija neće i tu se vjerovatno i očigledno razlikujemo. Međutim, i građani i u jednom i drugom entitetu hoće bolji život, hoće više posla, hoće privredu, hoće ekonomiju. To što Dodik hoće razlikuje se od onoga što mi hoćemo, a njegov izborni rezultat pokazuje šta o tome misle i građani u RS-u, a mislim da ako se nastavi sa takvim odnosom, da bi se u RS-u to moglo još drastičnije pokazati. Mislite, je li to znači da Dodik neće biti vlast ni u RS-u, to što ste sad rekli? Pa, da li je moguće formirati vlast u RS-u bez SNSD-a kao glavnog? Dakle, to je realna mogućnost iz razloga što, kao što je poznato, tamo još uopće nije poznata situacija, nisu poznate, nije izvjesna ni jedna ni druga većina, ali svakodnevno ili svaki sat tamo se
stvari mijenjaju iz razloga što svaka stranka koja izađe na izbore hoće da sudjeluje u vlasti, hoće da dobije svoj dio participacije. Ono što je bitno u ovom trenutku, po svojoj prilici, Dodik je strankama koje su na neki način inklinirale njemu nudio premalo. Pogotovo sad nakon uspostavljanja državne vlasti u jednoj drugčijoj strukturi, bit će u poziciji da im ponudi još manje. Sa ovim što im je do sad nudio, imao je strahovitih problema, ja mislim da sad će imati nerješivih problema. Tako da je vrlo moguće da se neke stranke koje su inklinirale Dodiku usmjere na drugu stranu i da se i u RS-u napravi druga parlamentarna većina bez Dodika. Da li hoćete reći da je ovo mogući politički pad Dodika? Moguć. On je moguć kad se pogleda, on ostaje predsjednik RS-a sa određenim ovlastima. Međutim, sve ono što se dešava ovih dana, što podrazumijeva i potpis ovog sporazuma i ono što se dešava sa parlamentarnom većinom u Narodnoj skupštini entiteta RS, ukazuje na mogućnost da bi Dodikova stranka mogla biti izvan vlasti i u entitetu i na državnom nivou. Niste razgovarali, SD je razgovarala sa SNSD-om, sa Dodikom, Izetbegović sa Dodikom. Zašto tada, jel nije došlo tada do dogovora ili niste prepoznali jednostavno da se može doći do nekih promjena? Jel ste tada već znali da SNSD neće biti sa vama? Ja ću vas podsjetiti da je Čović otišao u Banja Luku i razgovarao sa Dodikom. A onda ste i vi sa Čovićem? I onda su oni kazali, mi smo napravili sporazum, ko hoće nek nam se pridruži. To nije bio korektan postupak. Zašto? Dodik i Čović zajedno imaju poslanika u predstavničkom domu koliko ima sama SDA u parlamentu Bosne i Hercegovine. Uobičajeno je, ponavljam, da pobjednička stranka, ona koja ima najveći broj ruku poslanika, formira koalicione vlade i parlamentarne većine. Mi smo prečutili tu nekorektnost na neki način ili blago smo reagovali i radili smo svoj posao. A isto kaže i Čović. Na traženje da prokomentariše izjavu Izetbegovića koji mu je poručio da ne štiti Dodika već Hrvate, to su riječi Izetbegovića, Čović kaže, ja ne sugeriram njemu s kim će praviti partnerstva, pa tako treba biti obrnuto. Onda Čović rekao, nezadovoljno jučerašnjim dogovorom. Šta će učiniti Čović? Čović treba u koaliciji. Dakle, šta je racionalno i šta je moguće? Ova koalicija u predstavničkom domu parlamentarne skupštine od 42 poslanika ima 21, dakle polovicu. Vrlo izvjesno još jednog, dakle nadpolovičnu većinu. Nikakva druga koalicija izvan ovoga nije moguća. Nikakva znači druga... nije moguće da Čović i Dodik, na primjer, naprave neku koaliciju? Ne moguće. To je teoretski moguće, recimo, ako bi SDP išao sa Čovićem i Dodikom. To je teoretska mogućnost na nivou fantazije, ja mislim. I ona, ne A šta mislim, ako se to desi? Šta bi onda bilo? Nemoguće. I ako se to desi, opet ne bi bilo dovoljno, jer ima jedan poslanik iz ASDA koji je blizak SDA i sa njim ima 22, dakle većina. I mi imamo većinu u predstavničkom domu za imenovanje vijeća ministara, međutim, sasvim je razumljivo da se legitimna volja konstitutivnog naroda Hrvata, bez obzira što se radi o predstavničkom domu, obzirom da se radi o vijeću ministara i domu naroda koji je sastavni dio mehanizma odlučivanja, bez HDZ-a nikako to ne bi trebalo uraditi i mi to nećemo bez HDZ-a uraditi. Ali, kažemo HDZ-u, sve što vam pripada kao legitimiranim pobjednicima, legitimiranim predstavnicima Hrvatskog korpusa, imate. Ministarske pozicije, pozicije zamjenika ministara, sve imate. I prema tome što ste rekli, što onda ne bi htjeli, što Čović ne bi htio u koaliciji? Ne vidim nijedan razlog, ja mislim da će to Čović prihvatiti. Dakle, mi imamo za dva dana razgovor sa naša dvojica člana, dakle, među kojima sam i ja, imam razgovor sa predstavnicima HDZ-a oko ovih programskih osnova. Znači, nakon toga jeste nakon toga sastanak delegacija SDA i HDZ-a i ja zaista ne vidim ni jedan razlog, pogotovo ne vidim mogućnost da se nešto drugačije uradi. E sad, ja vjerujem da je javnost zbunjena i mi smo svi zbunjeni. Ko je sad vlast, ko opozicija? Vrlo jasno. Dakle, na nivou Bosne i Hercegovine zna se da je vlast SDA-DF, Saveza promjene iz RS-a, kome će se svemu tome priključiti HZZ, to je vlast. Na nivou federacije ista kompozicija, SDA,
DF, HDZ u kantonima ili u najvećem broju kantona ista ta kompozicija. Negde će trebati još neki stranaka zbog različitih izbornih rezultata. Opozicija? Opozicija, svi ostali. Dodik, SBB i svi ostali. E sad, za kraj još samo ovo. Otkud dogovor nedeljom? Zar se ne počinje ponedeljkom? Važno je da se dobar posao uradi, pa makar to značilo i da se čitavu subotu ne spava. Pa makar to značilo da se sitavu... Niste spavali subotu? Ja nisam. Ja nisam do kasno u subotu. Najveće je spavao, radili smo na dokumentu i postigli smo rezultat. I važno je da smo otvorili perspektivu, jer smo svi se složili da podržimo njemačko-britansku inicijativu koja daje izvanrednu šansu, izvanrednu mogućnost. Dobra inicijativa, samo da je poslušate. Jeste, i svi smo u preambuli ovog programskih principa stavili da prihvatamo inicijativu, a ona znači jako puno. Samo kratko, SDA Izetbegović rekao 100.000 radnih mjesta. Hoće li ih sad biti velike? Su promjene na pomolu. Učinit ćemo sve da stabiliziramo privredu, da stabiliziramo ekonomiju, da razvijamo privredu i zapošljavamo. I da nam mladi ne idu iz zemlje. I da nam mladi ne idu iz zemlje. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vam.